السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज 23 मार्च है. Rahim. Huzur kaže danas 23. marta. Na današnji dan je dan da obilježava se ovaj dan da je obećano Mesija osnovao zajednicu i Mesih Maude u džematu se obilježava ovaj dan i održavaju se razni skupovi da se to obilježi. Narednih 2 dana je vikend, subota i nedelja. Većina džemata će ovim danima održati ove skupove i na tim skupovima će se spominjati historija džemata i ovi događaji. Danas ja želim, Huzur kaže, navesti neke isječke iz pisanja obećanog Mesija alejhi selama u kojima je on spomenuo cilj, svrhu dolaska obećanog Mesije i potrebu za tim. I on je u svojoj izjavi objasnio ove stvari. Poslije njegove tvrdnje, takozvani muslimanska ulema, oni su s ciljem da potaknu općenito muslimane, učinili sve što su mogli. Dokle god su mogli stići, oni su otišli. I do danas se ove stvari i dalje događaju i rade. Međutim, uz Allahovu pomoć ova zajednica pravi napredak i pobožni ljudi se pridružuju zajednici. U svakom slučaju, obećano Mesija alejhi selam u skladu sa Božjim obećanjem koji spominju njegov dolazak i pojašnjavajući ovu stvar, on kaže, ja sam taj koji je obećan da će doći. On kaže, istinska Allahova jedinstvenost i plemenitost časnog poslanika i njegova čast i činjenica da je časni Kur'an od Boga, oni su iznijeli vrlo nepravedno optužbe i zar onda nije bila potreba da čast ovih stvari, da onda u odbranu toga, časti toga, da Allah pošalje nekoga ko će slomiti križ, jer sve ovi napade na časnog poslanika i na Kur'an su napravili kršćani. I on kaže,
Zar nije bila potreba da Božje obećanje, koji u prevodu znači i Allah zaboravio obećanje, zapnite vrlo dobro, Allahova obećanje su vrlo istinita i on u skladu sa svojim obećanjima on pošalje upozorivača na ovaj svijet. Međutim, ljudi općenito, ljudi svijeta ga ne prihvate, međutim Allah će ga prihvatiti i sa moćnim znakovima on će pokazati njegovu istinitost. On kaže, ja vam kažem iskreno i u istinu, obećan Mesija kaže da sam ja, prema Allahovom obećanju, ja sam bio poslan kao obećani Mesija. Da li vi vjerovali u to ili ne vjerovali ili odbili. Međutim, ništa se neće dogoditi vašim odbijanjem. Šta god je Allah namirio, to će se dogoditi. Jer Allah dželešanuhu je spomenuo prethodno što je zabilježeno u knjizi Barhini Ahmedija. Allah i njegov, znači, u prevodu znači Allah i njegov poslanici su istiniti i o to će se obistiniti i to će se dogoditi. U jednom prilikom on je rekao, na putu poslanstva, na bazi poslanstva, onda to procijenite na bazi toga, onda vidite tražite Allahov dokaz. Vašim samo zamišljanjem i izmišljatama ništa se neće dogoditi. Na pretpostavkama se ništa neće ostvariti dogoditi. Ja vam dajem dokaze po propisima poslanstva. Kakav je onda razlog da onda na ovim principima vi ne ispitujete moju tvrdnju? On kaže, oni ljudi koji otvori svoje srce i slušaju mene, ljudi koji hoće da me slušaju, ja sam siguran da će se oni od toga okoristiti i oni će vjerovati. Međutim, oni ljudi koji imaju škrtost i zlobu u svom srcu, ovi ljudi se, moja govor im neće biti od koristi uopšte. Njihov primjer je kao primjer osobe čiji je vid slab i on vidi dvije stvari umjesto jedne. Takva osoba, kakav god im argument dokaz dadnete, oni neće vjerovati i pratiti to da je to istina. I da vam dadnem jedan primjer, kao jedna osoba koja je bio sluga bogate osobe, on je bio zaposlen kod tog bogataša i gospodar mu jedan dan rekao, donesi ogledalo iznutra. On je otišao valjda u kuću i donio, on je rekao, u sobi su dva ogledala, koji trebam donijeti? On je gospodar rekao, samo je jedno ogledalo, nisu dva. I onda je ovaj sluga rekao, jel to znači da sam ja lažao? Gospodar je na to rekao, otiđi i slomi, razbij jedno. Kad je on razbio ogledalo, onda je uvidio da je to bila njegova greška, da je on zapravo vidio dva ogledala, da nisu bila dva. Ovakvi ljudi, jednooki ljudi, kakav će biti njihov odgovor? Vidite, ovi ljudi, ovi protivnici, ako oni predstavi nešto, sve što predstavljaju, to je hadis, i ovi ljudi, samo njihove granice su špekulacije i zamisle. I iznose ove beskorisne neke argumenti koje oni predstavi, ljudi će se na to smijati i smijavati i pravit će ruglo od toga, rugat će se tome. Svaki tragač za istinom ima pravo da može tvrditi, tražiti od nas dokaz tvrdnje, oni imaju pravo na to. I za ovu svrhu mi predstavimo istu stvar kako su predstavili poslanici. Da je riječi časnog Kur'ana i hadisi, da su to je izgovor časnog poslanika i intelektualne argumente. Koji su neophodni za reformatora da ih predstavi. I onda znakove koje je pokazao na mojim rukama, ozbiljno se ja kaže, ja sam predstavio patent. I u tome je 150 znakova i ljudi koji su se osvjedočili i milioni ljudi koji su se osvjedočili u to. Predstavljati besmislene stvari, apsurdne stvari, nije bogobojazno. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zato rekao,
osoba koja dođe bit će sudija, on će odlučivati stvar i vi prihvatite onda presudu koju on daje. On će odlučiti. Prihvatite onda njegovu presudu. Oni ljudi koji u svom srcu imaju smutnju, oni neće da vjeruju i oni će odbiti svaki argument koji im dati, im će predstaviti neke svoje argumente. I treba da zapamtite da na kraju Allah dželešanu će u skladu sa svojim obećanjem moćnim znakovima dokazati moju istinitost. Obećan Mesija kaže, ja sam siguran da sam ja nešto izmislio i skovao, on bi mene odmah ubio. Ali sve što ja kažem, obećan Mesija kaže, je zapravo Allahov rad, Allahov posao i ja sam poslan od njega, on me je poslao. I poricanje mene je poricanje Allaha dželešanhu. Zbog toga Allah dželešanhu će dokazati i pokazati lično moju istinitost. Objašnjavajući ovu tačku dalje, da negiranje obećanog Mesije, šta će biti rezultat toga? Da će to završiti u negiranje poricanja Allaha i časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, negiranje časnog poslanika. On kaže, poricanje mene nije poricanje mene. Zapravo, to je poricanje Allaha i njegovog poslanika, časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, jer onaj ko poriče moju tvrdnju, prije nego što porekne mene, Bože sačuvaj, onda on proglašava da je Allah neistini, da govori neistinu. I onda zar osoba ne vidi da su unutrašnji i vanjski neredi prešli sve granice. Allah je obećao u svom obećanju zar on neće napraviti nekav aranžman za njihovu popravnje reformu, dok mi vjerujemo u ove stvari, da su riječi istiklafa spomenute, baš kao u poretku Musavom, i ovaj poredak u islamu će nadgledati halife. Međutim, ta osoba i da neuzubillah Allah ne ispuni onda svoje obećanje da će dati halifu zamjenika svog na zemlji. U ovo vrijeme nema halifije na zemlji. I ne samo to. Oni zapravo moraju poreći onda ovu stvar, negirati ono što je časni Kur'an spomenuo, da je on sličan Hazret Musa, onda i to nije ispravno. Jer postoji izuzetne sličnosti između ove religije i religije Musa. Onda je neophodno da u 14. stoljeću, znači da je časni poslanik sličan Musa alejselam, znači da će isto poslije Muhameda alejselama u 14. stoljeću biti reformator kao u Musaovom protku što je došao Isa alejselam poslije 14. stoljeća. Onda znači prema tome on će poricati te ričasnog Kur'ana. U ajetu je spominjanje da će neko sličan časnom poslaniku se pojaviti. Slično tome jako je mnogo ajeta časnog Kur'ana, onda oni moraju negirati sve te ajete ako mene poriču. Međutim, obećam se nastavi kaže, onda oni moraju napustiti cijeli Kur'an od početka do kraja. Znači, zamislite o tom, razmislite o moje poricanje, mene nije laka stvar. Ja ono što kažem, ja govorim u Allah i ja se kunim Allahom. Onaj ko mene poriče i mene zove lažovom, on praktično negira cijeli Kur'an i on je napustio Allaha praktično tim postupkom. Dakle, ova stvar se odnosi na jednu moju objavu koja kaže nema sumnje, on kaže poricanje mene, u tome je poricanje Allaha i prihvatanje mene, tu je Allahova potpora i vjerovanje u Allaha onda. I samo onaj može vjerovati u postojanje Allaha koji zna da poricanje mene nije poricanje mene nego poricanje časnog poslanika. I prije toga, ako bilo ko prije ima hrabrosti da mene porekne, treba da razmisli i treba da traži iz svog srca uputu ko je taj kojeg on hoće da poriče. Objašnjavajući dalje ovu stvar, on kaže, poricanje obećanog Mesije zapravo je ravno poricanjem časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I šta je razlog za to? I kako? Kako to da poricanje obećanog Mesije znači poricanje časnog poslanika? On kaže, časni poslanik, sallallahu alejhi ve sellem,
Zašto to znači poricanje njega ako ljudi poreknu obećanu Mesiju? Zašto to onda postoji, svodi se na to i ravno tome? On kaže ovako to ide, ovako se dogodi. Obećanje koje je časni poslanik dao da će na smjeni svakog stoljeća doći reformator, i on je spomenuo imamu Kominkom, taj imam će biti i od vas. To onda on poreću također i to. Onda on daje radosne vijesti o dolasku Mehdije Mesije u vrijeme kušnje kršćanstva. Niko nije došao. Ako neko ne vjeruje u mene, onda on praktično, zar on onda neće poricati istinitost časnog poslanika koji je ovako predskazao i rekao. Ja onda ponovo kažem vrlo otvoreno da poricanje mene nije nešto lako. Prije nego što mene nazovete nevjernikom, vi morate prije toga onda postati nevjernici tim svojim vjerovanjem, odnosno odbijanjem mene. Prije svega, vi treba da vjerujete u zalutalost onda. Ako mene zovu da sam ja napustio časni Kuran, onda oni lično će time napustiti časni Kuran i hadis. Oni onda ne vjeruju u Kuran, a ne ja. On kaže, ja sam taj koji potpomaže časni Kuran, ja nisam nevjernik u to. I ja sam ispunjenje, avlul mu'minin, prvi od vjernika. Šta god je meni Allah objavio, ja sam to proglasio da je od Boga, i onaj ko vjeruje u Allaha, oni koji vjeruju u časnog poslanika, da istinit i ispravan, to je dovoljno za njega da kad sluša to s mojih usta, onda on šuti. Međutim, ljudi koji su vrlo drski u ovoj stvari, šta mi možemo uraditi ovim ljudima? Sve ove stvari, oni objasniju ove stvari gostima koji su bili došli i rekao je, nemojte žuriti u pitanju mene mojim stvarima. Budite otvorenog uma i razmislite o mojoj tvrdnji i o meni. I onda, u drugom prilikom on kaže, ako ovi ljudi u svom srcu imaju škrtost, oni trebaju slijediti mene i onda će vidjeti da li ih Allah ostavlja u mraku ili ih izvodi na svjetlo. Ja sam siguran da ovi ljudi koji budu ustrajni, strpljivi i slijede mene neće biti uništeni. Zapravo će dobiti život koji se nikad ne završava. To jest da kažemo, on će dobiti blagoslov u ovom životu i na drugom životu. Na ahiretu, na drugom svijetu, na ahiretu Allah će ih blagosloviti blagodati, obiljem. On kaže, čije srce je čisto i ima strah od Allaha u tom srcu, za tu osobu u pogledu dolaska drugi put časnog poslanika, kao što sam spomenuo Hazreti Isa koji je došao, on treba da meni kažu na pitanje Jevreja da je bilo suđeno da Elijas ponovo dođe, Elija poslije kao Meseja, je li to onda pogrešno ili ispravno? Jevreji kažu, Malači je spomenut da će Elija doći kao Mesij i spomenute da on lično će doći, a da nije niko sličan tome. Nije spomenuto da će neko sličan njemu doći. Oni kažu Hazreti Mesih iz Nazareta. Oni kažu ova osoba je trebala, to je bio ova osoba, a vjerovali to ili ne, tako Isa alejhi selam rekao. Ta osoba je bio taj i taj. Dakle, obećano mi se određeno da bude istinski sudija i onda treba da vjerujete u njegovu odluku. Koju odluku je on donio? On će dati odluku u prilog Jevreja, u prilog onog što je napisano. Međutim, ova odluka ne bi bila ispravna, jer musliman koji vjeruje u Boga, on zna vrlo dobro kako su Božji poslanici poslani. Oni vjeruju šta god je Mesija rekao da je to istina. Znači, prijetno rečenice trebale biti prevedene, hoće li onda on odgovoriti u prilog Jevreja ili to bi bilo onda pogrešno. Oni to doslovno shvataju i očekuju doslovni dolazak Elija. Vrlo je tužno i vrlo je žalosno da ovi ljudi nemaju toliko vjere
koju su čak ljudi faraona imali. Jer su oni ovako odlučivali, ako ovaj čovjek lažov, on će sam umrijeti, Allah će ga ukinuti. Ako ovi ljudi imaju bogobojaznost, ispravnosti o meni, onda će barem toliko da kažu i neka onda vide da li mene Allah pomaže ili ne. Je li Allah dokrajčio moj poredak ili ne. Sada, ovih dana, ovaj glas koji je podignut iz vrlo malog sela dostigao je do svih krajeva svijeta. I ovo je dokaz njegove istinitosti, obećanog Mesije. U dalekim oblastima, gdje je prije 30 ili 40 godina nije nikakav koncept Ahmedijata stigao do tamo. Sada je poruka Ahmedijata stigla tamo i ima ljudi, i ne samo to, nego ima mnogo ljudi koji su tako snažni i strogi u svojoj vjeri. Ja ću spomenuti jedan događaj iz Benina. Ovo je mala zemlja u Africi. Tamo osnovana je jedna zajednica 12. godine i jednog sela jedan Ibrahim Novi Ahmedi, on je prihvatio Ahmedijat. Prije toga su bili muslimani, neki imali su prilično znanja i poslije prihvatanja Ahmedijata ovaj čovjek Ibrahim Sahib on je napredovao u svojoj čvrstini, ustrajnosti i vjeri i propovijedao je svojoj braći, sestrama i rodbini. O njima je bilo dosta tog njegovog propovijedanja i optuživali su ga da ih on okreće od njihove vjere i počeli su da ga onako napadaju i provociraju. Međutim, on je i dalje stizao do ljudi i neprestano im upućivao poruku Islama Ahmedijata, poruku istinskog Islama i njegovim naporima. Zbog njegovih napora 3 sela su Allahovom milošću pridružila se Ahmedijatu. Onda je njegov brat Ibrahimov brat uz pomoć nekog prijatelja planirao da ubije svog brata Ibrahima koji je primio Ahmedijat, jer on širi Ahmedijat i mislio je da je jedini lijek za to da ga ubiju. Ibrahim Sahib kaže, ja sam vidio u snu da moj brat i njegov prijatelj dižu neku rupu i nešto stavljaju u tu rupu. Poslije 3 dana, poslije mog sna, prijatelj mog brata, Ibrahim Sahib kaže, se razbolio i umro. Na to je moj brat počeo govoriti da moj Ahmedi brat sigurno je neku magiju počinio i zato se to dogodilo. Poslije nekog vremena Ibrahim Sahib kaže, ja sam usno vidio da moj brat i još neka osoba stoji uz neko drvo i mjere. Ovo je tamo običaj da se dužina tijela mjeri uz to drvo, uz neko drvo. I kaže, poslije nekoliko dana trudna žena mog brata se razboljela i umrla. I djeca su također se razboljela. I njegov brat Ibrahimov brat je raširio haber da je to zbog njegove magije. I lokalni poglavica mu je prigovarao Ibrahimom i tražio da donese neke pare i rekao je da će ga onda izliječiti i tako dalje. U svakom slučaju njegovog brata je poglavica tražio pare. Tako da je ovaj kralj onda pozvao Ibrahim Sahiba. On je tamo otišao. On je bio vrlo ljut. Poglavica je bio vrlo ljut i rekao, šta ti radiš i ti vjeruješ u novu religiju, ti si počeo novu religiju, odmah da to napustiš i pokaj se. Inače, nećeš biti u stanju da vidiš sutrašnji izlazak sunca. Ibrahim Sahib je rekao, religija koju sam ja prihvatio je istinita, ja prema tome ne mogu napustiti. Što se tiče smrti, to je potpuno Allahovim rukama. Poglavica je rekao na to, ja sam Bog ove oblasti, ja radim sve što ja hoću. Ti dobro znaš ove stvari, šta ću ja odlučiti? Kad ja nekom kažem da će umrijeti do sutra, on umri do sutra.
Ibrahim sahib je rekao: ti možda kažeš ove stvari drugim ljudima, međutim, ja ne kažem ništa, ali ja neću napustiti svoju religiju jer ovo je istinski islam i istinski put. Tako da ovaj poglavce još više bio povrijeđen i rekao je: zaključajte ovog čovjeka u sobu. I ljudi su ga odveli. Ibrahim sahib je rekao: nemojte ulaziti u moju stvar. Ne upličite se. Ostavite ove stvari, umjesto da me zatvorite u sobu, ostavite me. U ovom slučaju ovi ljudi su pohlepni, oni su dobili neke pare i ostavili su ga, nisu ga zatvorili. Narednog dana, ne samo poglavica je rekao da on neće odrekati rađenje sunca, zapravo tog dana kralj se paralisao i nije mogao nigdje da se pokrene i poslije nekoliko dana je umro. Gledajući na to, stariji brat Ibrahimov je rekao: hajde da napravimo dogovor između mene i tebe. Ibrahim sahib je rekao: ja sam miroljubiva osoba, ja neću ni s kim da se svađam. Nakon što su vidjeli ovaj veliki znak smrt ovog poglavice u oblasti, to je bio pozitivan efekat, dojam toga, ljudi su počeli govoriti o tome da je i tako istinitost Ahmedijata bila utvrđena. Ovo su stvari koje Allahovom milošću i danas događaju se u potporu obećanog Mesije i oni utvrđuju istinitost njegovu. Obećani Mesija alejhi salam kaže: pogledajte, ja se kunim Allahovim imenom da je 1000 znakova koji su pokazani u mojoj naklonosti, u mom prilogu i stalno se pokazuju u budućnosti. Također ovi znakovi će se pojavljivati. Oni će se pojaviti u budućnosti, oni neće biti završeni. Ako da je ovo posao čovjekov, onda toliko pomoći i potpore Allahove ne bi bilo. To je Allahov plan. Zato je tu njegova pomoć. Jednom prilikom on je govorio o potrebi reformatora i rekao je: u vrijeme da se, na primjer kao što je vrijeme da se pokupi žetva, onda loše stvari, tako isto loše stvari koje se nakupe u svijetu, vrijeme dođe da se to počisti, onda istinita osoba se pojavi u svijetu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem časnom poslaniku ljudi nisu pridavali važnost od početka i ljudi su se imali neki strah od toga. Međutim, ovi ljudi sada ne ustručavaju se i ne ustižu se da zovu ga lažovom i oni su porekli naše znakove, o čemu se ja kaže o sebi, i koriste ružan jezik i galame i psuju. Sigurno je došlo vrijeme da Allah se s njima ophodi i Allah s njima postupi. Uvijek u takvo vrijeme, kad su ljudi zapravo psovali su i ružu časnog poslanika, i onda je Allah u potporu istine poslao onog svog izaslanika da potvrdi istinu, temelj istinu časnog poslanika Islama. I to je Allahova tradicija da on stvori i odredi i pošalje nekoga. Uvijek je Allah tako postupao s ljudima. Sada je vrijeme došlo, on kaže, da kad Allah dželešanu skladu sa svojim sunnetom, tradicijom, on je poslao mene i kaže: ako pogledate na Allahove riječi i stvar, kad stvari izmaknu kontroli, izmaknu u rukama, onda to vrijeme dođe, to kao priprema. Tako su istinski poslanici i vjerovjesnici, oni dolaze kad je potreba vremena i ljudi treba da kažu i zakunuo se, zar nije ispravno vrijeme, zar nije priprema na nebu napravljena, zar ovo nije pripremljena situacija kad postoji strašna potreba, takvo je vrijeme, ljudi su tu da je strašna potreba za reformatorom. Hodže u Pakistanu lično govori da je potreba za reformatorom, međutim oni poriču obećanu Mesiju. On kaže: zapamtite da Allah dželešanu radi sve lično i mi u našoj zajednici, čak da svi sjedimo kod kuće, onda će ovaj posao biti obavljen i Dajjal će biti poražen.
ovu suriječi časnog Kurana koji je sad uzeo proučio i kaže to pokazuje i on kaže kad Dejjal je u napretku, onda je vrijeme njegovog opadanja, kad dođe do svoje visine, onda ljudi misle da su oni gospodari sve moći, onda je to vrijeme da taj klimaks, taj vrhunac, to je početak onda njihovog pada. Slično tome, ove moći, počelo je njihovo opadanje, bilo da su oni su protiv islama. Ovi ljudi koji su protiv Ahmedijata i protiv Ahmedijata, njihov pad je također počeo. Huzur kaže, njihov napredak pokazuje da će oni sada vidjeti opadanje i propadanje i ovo pokazuje da će oni skroz opasti. I onda njihova moć i cvjetanje je ukaz njihovog propadanja. Sada će to postati znakom njihovog uništenja. Da, sada duva svježi povjetaras, međutim, malo pomalo ovi će znakovi postati manifestovani očiti. Allah dželešanu polako radi ove stvari, ali ove stvari će se sigurno dogoditi. I on kaže, čak da mi nemamo ni jednog argumenta, ni jednog dokaza, međutim, gledajući samo na stanje svijeta, neophodno je za muslimane da tragaju za znakovima zašto Mesija nije došao do sada da slomi krst. I trebali su ga pozivati da riješi rasprave i svađu među njima. Ako imaju ljubav prema islamu, onda bi pozivali Mesiju da riješi stvar među njima. Njegov posao je da slomi krst i to je potreba ovog vremena također. Na jedno mjesto on je rekao, ateizam se širi i ja sam došao da odbijem ateizam i zato je on nazvan Mesih Maud, obećani Mesija. Da hođe imaju ikakvu ljubav za dobrobit čovječanstva, oni ne bi radili ono što su radili prema meni, bi se trebali razmisliti da protiv mene su napisali iskazi fetvu. I šta je došlo od toga? Šta su imali koristi od toga? Allah dželešanu je rekao, ovo je određeno da se to dogodi. Ko je taj ko će to zaustaviti? Oni pišu fetva, kakav je korist od toga? Džemat pravi napredak i napreduje. Allah je odlučio, ono što Allah odluči da bude, to nastane i bude i niko to ne može zaustaviti. On kaže, ovi ljudi koji su naši protivnici, oni su samo kao naše sluge na jedan način ili na drugi. Oni šire našu poruku i na istok i na zapad. Ovi ljudi koji se suprotstavljaju, oni zapravo praktično propovijede, prenose poruku ili pomažu da mi prenosimo poruku, jer onda ljudi zbog toga budu naklonjeni. I mnogi ljudi pišu meni da takav hođa zbog suprotstavljanja te osobe ili tog hođe ili njihovih govora protiv nas, šta god da kažu protiv nas, mi smo onda postali doznali ovima, htjeli smo da znamo ko ste vi i počeli smo istraživanje i kroz internet i literaturu džemata koja je dostupna. Sve ove stvari su tamo i mi lahko možemo porediti. Poslije istrage mi želimo da se pridružimo vašoj zajednici Ahmedija džemat. Dakle, na ovaj način protivnici postaju sredstvo za Ahmedija za širenje poruke. Hazret obećani Mesija alejselam, odgovarajući na optužbu nekih ljudi da mi postupamo, oni kažu mi postupamo pučanjima islama, jako je mnogo poredak, kakva je potreba da pravi još jednu sektu, kakva je potreba da se pridružimo zajednici. On kaže, neki ljudi, čak Ahmedi muslimani, kad slušaju ove kritike, oni ušute, to zanime. Ima nekih ljudi koji jednostavno šute i pitaju što treba da odgovorimo na to. On kaže, mnogo je takvi ljudi koji kritikuju i kažu kakva je potreba za ovom zajednicu. Zar mi ne obavljamo namaz, postimo, dajemo zekijat i mnogo je ljudi, neki ljudi koji ne znaju, možda budu zavedeni prevareni ovim stvarima i možda vide da u stanju kad mi obavljamo namaz i postimo i meditacije, meditiramo, zar ovo nije ispravno i vi ste osnovali novu sektu, kakva je potreba i korist pridruživanja toj zajednici. On kaže, ja kaže, zapamtite,
Ove stvari su samo jednostavno zbog nedostatka znanja, a ne razumijevanja. Nije moj posao. Ako postoji rascijep, to je od Allaha dželešanu koji je osnovao ovu zajednicu. Jer religijsko stanje je postalo tako slabo i došlo je do takve mjere da religija je skoro da ne postoji istinska religija, vjera. I ovo ono što Allah dželešanu spomenuo, da treba da bude osnovana religija, i u ovom slučaju ova optužba je beskorisna. Zapamtite da ova vrsta sumnje ne smije doći u srce nikoga, i ako neko razmisli i ako ima neku sumnju i dvojbu, onda to neće biti tu. To je zbog straha i nedostatka razumijevanja. Ovi ljudi koji vide prividne stvari čine i kažu ima i drugih muslimana, takve sumnje i dvojbe su uzrok brze smrti ljudi, duhovne smrti. Ja sam primio neka pisma od nekih ljudi koji su u našoj zajednici. Oni su dali zavid bajat, ali kažu, kad nam budu rečene ove stvari, da drugi ljudi prividno također obavljaju namaz, vjeruju kelime šehadet, poste, čini dobra djela također, i oni izgleda da su izgledaju pobožno ljudi i pitaju kakva je onda potreba za ovom zajednicom. Huzur kaže, ove stvari, iako se oni pridružuju našoj zajednici, oni međutim pišu, kad čuju ove sumnje od drugih ljudi, oni ne znaju da odgovore. Čitajući ove pisma, ja osjećam se, žalim ove ljude da oni nisu shvatili. Oni, jednostavno vidite ceremonijalno, ovi ljudi drugi obavljaju sve ove dužnosti islamske i ispunjavaju obaveze. Međutim, stvarna stvar, suština nije tu. Ove stvari ne treba da se rađe samo prividno, nego istinski duh treba ispuniti dužnosti kako treba obavljati u istinskom smislu duhovno ove se obaveze. Ove sumnje i dvojbe u srcima ljudi koji oni govore, oni ovako iznose, to služi kao magija na srcima ove ljudi koji nisu u potpunosti svjesni i oni ne razumiju da mi treba da stvorimo istinsku vjeru koja će spasiti ljude od ove otrovne smrti duhovne. I ovi ljudi koji govori prividno samo stvari, oni ne vide stvarnost, oni vide samo kožu, a ne vide tkivo ispod. I praktičnom praksom oni to rade, međutim stvarni duh i bogobojaznost je odsutna. On kaže, ako muslimani, njihovi postupci, da ako su ovi i da su ovi njihovi postupci ispravni, gdje je onda uspjeh muslimana i rezultat pozitivan? Muslimani ne razumiju, on kaže muslimani ne razumiju, jedna stvar je protiv islama, on kaže mi obavljamo namaz, postimo, dajemo zekat, međutim ja kažem, obećana Mesija kaže, ovi neahmedi muslimani, oni kažu, sve mi radimo u skladu sa islamom i nema ništa što je protiv islama i ne možete misliti da ste vi bolji od nas, jer mi govorimo la ilaha illallah, postimo, dajemo zekat, klanjamo i stalo. I on kaže, ove stvari nisu ništa bez suštine, misli istinskog duha. Kaže, ja kažem, svi njihovi postupci nisu istinski bogobojazni postupci, nego samo kao nešto kao koža, a šta je stvarna suština, šta je tkivo i tijelo ispod kože. Da ako su da su ovi postupci istinski bogobojazni, zašto onda pozitivan rezultat ne proizlazi iz toga? Jer svuda vlada nered i loše stvari. Sve su ove stvari tamo prisutne. Kako onda ja ne mogu vjerovati da je osoba bogobojazna i obavlja bogobojazna djela, a da je neprijatelj ljudi istine. Ovi ljudi nas proglašavaju da smo izašli, napustili istinu. Ja se kunim Allahovim imenom. Ja sam spomenuo Allahovo ime, da Allah dželešanhu je mene odredio ovo doba i ako oni imaju ikakav osjećaj za Allahovu čast, treba imati strah od Allaha i ne treba da me poriču i negiraju. Jer time negiraju Allahove riječi. Međutim, kada istinska vjera u Allaha ne postoji u njihovim srcima
i da oni imaju strah od sudnjeg dana i da postupaju prema časnom Kur'anu i ne kažu ništa ono o čemu ne znaju. I spominjući drugu stvar da je svrha dolaska obećanog Mesije da popravi unutrašnje i vanjske nesloge i svađe. I časni poslanik je također spomenuo istu stvari i časni poslanik kaže u kasnijem dobu on je dao predskazanje da će biti dvije vrste nereda. Jedna je unutrašnja, a druga vanjska. Unutrašnja nered i svađe i kušnja će da muslimani neće imati istinsku praksu i bit će napadnut, šeitan će njima vladati, a onda vanjske svađe i nesloge da će sve izmišljotine i nered biti široko rašireni i neće im biti briga o Božjim objavama i napustit će i post i namaz i zanemarit će Allahove naredbe. Ovi ljudi će se smijati na Allahove naredbe. I ovo će znači biti i unutrašnje i vanjski neredi, obave kušnje su sada prisutne. Vanjske kušnje će biti da većina ljudi će tako raditi. I vanjske kušnje su također da će oni izmišljati protiv časti časnog poslanika i to sada je vrlo strogo snažno u ovim danima. Oni će praktično svojom praksom ponižavati svetost Islama. I oni će misliti o svim lošim stvarima s tim da ostvaruje svoje cilje. Ukratko, unutrašnje i vanjske i unutra i svana postoji nered i za reformu. Allah je dao radosne vijesti da će neko iz vašeg umeta biti određen koji će slomiti križ i dokrajčiti ove situacije, ove svađe, lažna djela i on će dokrajčiti te izmišljotine i laži. I ovaj radosna vijest, na ovu radosnu vijest se nalazi u ajetu Ahrine minhum, isto predskazanje je tu. Ako mi vjerujemo obećanog Mesiju alejselama, onda naš odnos sa Allahom i standard bogobojaznosti mora biti mnogo viši nego kod običnih muslimana. Ono što je on nama dao ne smije biti kao što drugi radi. Naše praktično stanje i praksa moraju biti mnogo bolje nego kod drugih ljudi. Naši postupci moraju biti u skladu sa Allahovim zadovoljstvom i moraju biti bogobojazni i pobožni. Objašnjavajući ovu tačku, on kaže: nakon davanja zavjeta bajata, nemojte jednostavno smatrati da ste prihvatili stvarnost, istinu i samo vjerovanjem u to da ćete steći blagoslov. Samo vjerovanje u Allaha nije dovoljno ukoliko također nisu tu prisutni dobra djela. Nastojite, kad pridružite se ovoj zajednici, nastojite da postanete pobožni i bogobojazni, vjerski ljudi. Napustite sve poroke i trošite svoje vrijeme u ibadetu i uvijek imajte u srcu strah od Allaha. Kad period kušnje dođe, onda Allah dželešanu vrlo strogo kažnjavanju ljudi. U to vrijeme ibadet, davanje dobrotvorne svrhe i moraju biti tu i pokajte se u vrijeme ibadeta. Osoba koja upućuje dove ibadeta, Allah nikad ne bude uništena, on nikad zapravo ne umre duhovno. Onda poslije toga iznositi prigovor, nismo se okoristili od bajata beskorisno. Allah dželešanu nije zadovoljan samo sa ustima, izgovaranjem ustima. On kaže, objašnjavajući dobra djela, šta je dobro djelo? Objašnjavajući to, on kaže u časnom Kur'anu, Allah dželešanu je spomenuo skupa s vjerom, dobra djela su odmah dodana uz to. To znači da u tome nema nijedne tačke nesloge. Zapamtite da je uvijek tu kradljivac da napadne dobra djela osobe. Koja su to vrsta kradljivaca? To je pokazivanje, odnosno isticanje, hvalisanje kad osoba nešto radi samo da pokaže ljudima, ili oholos, samo ponos. I šejtan je vrlo ponosan da je to uspio. Iako je mnogo drugih poruka i grijeha
koje on navodi vas da činite. Od svih ovih stvari vaši postupci tim stvarima budu uništeni. I samo ponos i otimanje prava drugih ljudi, ove stvari ne smiju biti prisutne kod vas. U životu na Ahiretu, kad osoba će biti spašena dobrim djelima, isto tako na ovom svijetu osoba će biti spašena dobrim djelima. I Allah će biti vrlo zadovoljan ovakvim ljudima i ovi ljudi će biti izbavljeni od kazne. Slično tome, ako su ljudi pobožni, bit će izbavljeni iz mnogih kriza i teškoća. Ako jedna osoba u porodici je bogobojazna, cijela kućanstvo bude dobro zaštićeno. Zapamtite, ukoliko ne činite pobožna djela, jednostavno samo vjerovanje nije dovoljno i nije ništa. Ljekar daje recept, koristi da vi treba da uzimate taj lijek i koristite ga. Ako ne koristite taj lijek, nego samo čuvate tu recept, kakav je korist od toga? Vi se danas pokajte, tako da u budućnosti Allah Đelešanu želi da vidi da poslije ovog pokajanja koliko mnogo ste sebe očistili. Vrijeme je da Allah Đelešanu kroz bogobojaznost želi da napravi razliku između vas i ostali. Mnogi ljudi prigovaraju Allahu, oni ne vide sebe, međutim ne pravdaju osobe koja čini poroke i progovara Allah je najmilostiviji. Ima nekih ljudi koji kažu ljudi se jako brinu o svojim grijesima, a ima ljudi koji ne vode računa o grijesima. Zato je Allah Đelešanu spomenuo i rekao, uvijek se pokajte i tražite oprost za svoje grijehe. Čovjek treba uvijek da se kaje, bilo da su to za grijehe koji su prividne ili skrivene ili otkrivene, ili bila zna onima ili ne, nos, oči, od svih grijeha koji čovjek čini svojim dijelima tijela, od svih toga čovjek treba da se kaje i traži oprost za svoje grijehe. Ništa ne treba da bude tako ili ne smije biti samo nijedan dio tijela da ništa ne čini pogrešno. Zbog toga tražite pokajanje od Allaha i oprost za svoje grijehe, tako da svaki dio vašeg tijela bude spašen. Sada ovo vrijeme treba da zalimna enfusena makfirna zunubena. Ovu dovu je Allah već primio, treba da ovih dana učite ovu dovu. Nemojte voditi svoj životne znanje. Osoba koja ne vodi pobožan život, nemoguće je da on izbjeći ovu kušnju ispit. Ako postoji strah od Allaha, on ne prolazi onda kroz takve kušnje na taj način. Ovi dove. Obično mi da kaže, ova dova je meni objavljena. To znači da je sve potpuno u Allahovim rukama, da li on to čini kroz neka sredstva ili direktno. Da Allah Đelešanu pravi nekada sredstva, nekada ne, sve je u Allahovim rukama. Zato ovu dovu stalno trebate učiti. I sve ove dvije dove posvetite pažnju tome, ovim oba dvijema dovama, i svaki Ahmedi među nama treba da sebe procjenjuje i u detalje posmatra. Ako vjerujemo u obećanog Mesiju, je li slučaj takav da kako treba ispunjavamo dužnosti svog bajata, svog zavjeta. Ima mnogo ljudi među nama koji čak ne obavljaju namaz u istinskom smislu, ne posvećuju pažnju obavljanju namaza, ne posvećuju pažnju pokajanju i ne vode računa o tome. Čak u ispunjavanju prava jedan drugog. Ako je ovo takvo stanje, kako onda možemo reći mi činimo pobožna djela? I kako treba ispunjavamo dužnosti zavjeta obećanom Mesiji? Ne vjerujući u ove stvari, ovi ljudi postaju griješnici. Mi jesmo povjerovali, ali ne stvaranjem pobožnih promjena u sebi, davanjem samo zavjeta, a ne ispunjavanjem tog zavjeta, time postajemo onda griješni za to. Dakle, s velikom zabrinutošću, s velikom brigom, svaki pojedinac treba da procjenjuje sebe i detalje posmatra. Da Allah Đelešanu učini tako, da ne vidimo samo ceremonijalno obećanu Islam, nego da budemo oni ljudi koji kako treba i vjerujemo obećanog Mesiju ispunjavaju svoje dužnosti i da budemo oni ljudi koji su zaštićeni od unutrašnjih i vanjskih kušnji i nereda, da Allah nas zaštiti od svih vrsta kušnji i teškoća.
je želim da spomenem također dobru vijest, radosnu vijest. Nomin al-Hakam započet je 1934. godine i danas se započelo izdanje odavde na engleskom al-Hakam. I na današnji dan, na dan obećanog Mesije, prve novine su bile u toku života obećanog Mesija alaih salam, al-Hakam. I ovdje će biti printano nekoliko kopija, ali bit će dostupno na internetu. I poslije www.alhakam.org. To će biti dostupno na ovoj stranici, na ovoj adresi, web adresi. Slično tome, na mobilnim telefonima i tabletima Al-Hakam također će biti dostupno, tako da možete to skinuti i možete također lako čitati novine. Apple je vrlo poznata, ovi drugi možete skinuti sati i poslije hudbe petkom možete odmah to skinuti. Prvo izdanje u obećanom Mesiji i u petak možete skinuti to svakog petka. Jer će biti ograničene printane kopije, ali možete se okoristiti od toga na ovi drugi načine. Da Allah dželšanhu blagoslovi početak štampanja ovih novina na engleskom, pošto će to biti na engleskom, tako da ljudi koji govore engleski izvući će maksimalnu korist od toga. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.